Misija Ćirila i Metodija označila je početak slovenske pismenosti, koju su kasnije razvijali i njihovi učenici. Na teritoriji Bugarske učenici stvaraju ćirilicu i tim pismom se uz manje modifikacije služimo i danas. A već od 12. veka od Nemanjića govori se o početcima srpske pismenosti. Veruje se da je srpsko-slovenski prvi književni jezik Srba nastao mnogo ranije, ali su najstariji sačuvani rukopisi iz 12. veka. Bjelaković kaže da je do danas srpski književni jezik imao i uspone i padove. U 18. veku srpsko-slovenski je usled političkih okolnosti bio zamenjen rusko-slovenskim, a kao posljedica njegovog nerazumevanja javlja se slaveno-srpski. Te u 19. vek Srbi ulaze sa nerešenim pitanjem svog književnog jezika. U tom dobu glavnu ulogu igra Vuk Stefanović Karadžić. Naravno, na književno-jezičkoj sceni pojavljuje se Vuk Stefanović sa svojim programskim stavom o tome da treba uvesti narodni jezik kao osnovicu budućeg standarda, dakle novoštokavske dijalekte koje on postavlja kao osnovu budućeg standardnog srpskog jezika. Osim toga, Vuk sprovodi reformu i pisma i pravopisa. Temelji današnjeg srpskog književnog jezika postavljeni su 1818. godine, kada je objavljen Vukov srpski riječnik. Međutim, jezik je živ, razvija se i menja i proces standardizacije srpskog jezika trajao je čitav vek. Tek sa početkom 20. veka srpski jezik dobija svoju punu formu, odnosno do 90. godina 20. veka reč je o srpsko-hrvatskoj zajednici, a nakon toga govori se isključivo o standardnom srpskom jeziku.